Svečanim deponovanjem pristupnih dokumenata u državnom sekretarijatu u Vašingtonu, Hrvatska i Albanija postale su danas punopravne članice NATO-a. Ambasadori Hrvatske i Albanije su na ceremoniji u State Departmentu predali pristupna dokumenta zamjeniku državne sekretarke Jamesu Steinbergu, koji je pozdravio doprinos Zagreba i Tirane regionalnoj stabilnosti i misiji NATO-a u Afganistanu. Visoki američki zvaničnik je naglasio da pristupanje dvije zemlje alijansi pokazuje ozbiljnu posvećenost obavezi iz člana 10 povelje NATO-a, koji predviđa mogućnost proširenja. Ostajemo posvećeni daljoj integraciji cele Evrope, dok zemlje iskazuju svoju sposobnost da ispune kriterijume za članstvo. Naročito se radujemo pridruživanju Makedonije NATO-u kada se reši spor u vezi sa imenom. Također cenimo vaš napor i očekujemo da i dalje aktivno savjetujete Bosnu i Hercegovinu i Crnu Goru, dok u okviru Jadranske povelje ostvaruju svoje ambicije. To je veoma važno za dugoročnu stabilnost Balkana, čemu su Sjedinjene Države veoma posvećene. Hrvatska ambasadorka Kolinda Grabar-Kitarović također vjeruje da će nova runda proširenja Sjevernoatlantske organizacije donijeti dalje prosperitet i stabilnost u jugoistočnoj Evropi. Verujemo da će prosperitet i stabilnost biti u potpunosti ostvareni kada sve zemlje jugoistočne Evrope postanu članice NATO-a i Evropske unije. Hrvatska je rešena da uradi sve što je moguće kako bi pomogla svojim susjedima na tom putu. Članstvo Albanije u Zapadnoj vojnoj alijansi predstavlja istorijski uspjeh koji označava kraj vjekovima duge borbe za slobodu i bezbjednost, ocijenio je albanski ambasador u Vašingtonu Aleksandar Salabanda. Kao članica NATO, Albanija je spremna da se suoči sa svim izazovima i odgovornostima koje predviđa članstvo u alijansi. U tom kontekstu ćemo odgovorno i konstruktivno raditi sa našim partnerima na zaštiti zajedničkih vrednosti. State Department je u posebnom saopštenju pozdravio kompletiranje pristupnog procesa u oči 60. jubilarnog samita NATO saveza, na kojem će premijeri Hrvatske Ivo Sanader i Albanije Sali Berisha prvi put predstavljati svoje zemlje kao punopravne članice saveza.